koleginice i kolege, poštovani roditelji, uvaženi gosti, dobroveče, dobrodošli na večerašnju akademiju. Naša škola će 8. novembra obeležiti 202 godine postojanja i rada. Škola sa tradicijom, dobrom organizacijom rada, inkluzivnim obrazovanjem i dobrim uslovima za rad. Imamo stručni nastavni kadar, posvećen radu sa decom, spreman da se stručno usavršava i željom za afirmacijom škole. Od najvažnijih događaja u protekloj godini, hronološkim redom bih izdvojio obeležavanje dana škole, proslavu i rezanje slavskog kolača sa učenicima, nastavnicima i roditeljima povodom Savindana. Druženje sa penzionerima, saradnja sa predškolskom ustanovom Čika Jova Zmaj, prolećni karneval, učešće učenika i nastavnika na Međunarodnom festivalu nauke, kao i evropskoj manifestaciji Noć istraživača. Pokrenut je elektronski dnevnik, organizovane su izložbe učeničkih radova. Inkluzivnost rada škole pokazali smo manifestacijom povodom obeležavanja Svetskog dana Roma, kao i zajedničkim angažovanjem sa Šolstvom Mladost i udruženjem MNRL u obeležavanju Svetskog dana osoba sa autizmom. Realizacijom projekta u okviru LPA Učim da živim bezbedno, uz podršku MUP-a i vatrogasne brigade Pirot, pokazali smo koliko je značajna saradnja u edukaciji dece i roditelja o bezbednosti u različitim situacijama. Naša koleginica Milica Andonović nagrađena je međunarodnim priznanjem za rad i učešće u ITVINI projektu. U protekloj godini školu je pohađalo 1135 učenika u 60 odelenja. Godišnji plan i program je realizovan u potpunosti. Na takmičenjima od školskog do republičkog nivoa učestvovalo je 530 učenika ili 38% učenika škole. Učešće na republičkom takmičenju zabeležilo je 81 učenik, od toga 3 prva mesta. Sportisti su ubedljivo bili najbolji na takmičenjima u opštini, ostvarivši sve pobede u ekipnim sportovima i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Na završnom ispitu naši učenici 8. razreda ostvarili su najbolje rezultate u opštini sa prosekom većim od okružnog i republičkog proseka. Najbolji učenici generacije bili su Vera Krstić 8.6 za društvene nauke, Dimitrije Mladenović 8.3 za prirodne nauke, sportistkinja Nađa Panić 8.4, sportista Ognjen Ignjatović 8.3, a učenik generacije bile Bogdana Kolić 8.4. Za sveobuhvatno angažovanje u radu, kao i ostvarene rezultate na takmičenjima, nagrađeni su nastavnici engleskog jezika Marija Manić, nastavnica razredne nastave Marina Ignjatović i aktiv nastavnika fizičkog vaspitanja. Ove godine nismo imali veće infrastrukturne radove, jer smo zahvaljujući lokalnoj samoupravi veliki deo radova završili minulih godina. Ostaje nam zamena stolarije koju ćemo, nadam se, u nastupujućoj godini i realizovati. Prateći savremene tokove obrazovanja, sa početkom školske 2017-18. godine škola je ušla u pilot projekat elektronski dnevnik. Nadam se da ćemo i ovaj obrazovni zadatak uspešno realizovati. Saradnja sa lokalnom sredinom, medijima, javnim preduzećima i ustanovama, osiguravajućim kućama, školskim upravom, ministarstvom prosvete, kao i gradskom upravom na visokom nivou. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem na svakoj podršci i poverenju koje nam ukazuju za posao koji obavljamo.